Osnovna tema skupa u Skoplju bila je evropski plan rasta za Zapadni Balkan vredan 6 milijardi evra, a prva sredstva u Srbiju mogla bi da stignu već za nekoliko meseci, poručio je predsjednik Vučić. Koliko mi budemo uspeli da do aprila usvojimo i legislativu, što znači da bi bilo važno da parlament izabere vladu, što se nas tiče najkasnije do, kažem, bilo bi dobro, nije to ustavni okvir, do 15. marta, da probamo do kraja marta da izglasamo važne zakone, da bismo u aprilu mogli oni da donesu u Evropi određene odluke, tako da bi to prvo raspoređivanje manjih suma novca moglo da bude već u maju ili početkom juna. Ono što je za nas još važnije, to su takozvane zelene trake, zelene linije za naše kamione, to bismo strahovito smanjili operativne troškove ukoliko bismo ih imali sa Evropskom unijom i na tome ćemo da radimo sa Hrvatskom i Mađarskom, ali za sve to je potrebno upravo ovo. Srbija je otvorena za sve ideje povodom zajedničkog regionalnog tržišta, rekao je Vučić, a o značaju povezivanja regiona govorili su i drugi lideri zemalja Zapadnog Balkana, kao i evropski i američki zvaničnici. Zapadni Balkan ne treba da čeka da uđe u Evropsku uniju, već bi trebalo pre toga svi u regionu da se međusobno povežu. Pomoću plana rasta zemlje Zapadnog Balkana sprovešće fundamentalne reforme i stvoriti snažne veze kroz regionalna tržišta. Međusobna integracija je ključna s obzirom na veličinu pojedinačnih privreda kako bi se obezbedila maksimalna ekonomska korist. Iako je politika u drugom planu, u Skoplju bilo je reči i o Kosovu i Metohiji. Snažno podržavamo mapu puta iz Ohridskog sporazuma. Verujemo da obe strane moraju da kroz proces dijaloga rade na tome da se mapa puta u potpunosti sprovede. Razgovarao sam o dinaru i pokušaju Prištine da ukine dinar sa Jamesom O'Brienom i narednih dana nastavit ćemo konsultacije po tom pitanju. Na pitanje o izborima 17. decembra, Vučić kaže da su oni bili najčistiji i najpošteniji sa najmanje prigovora i žalbi od kad postoje višestranački izbori u Srbiji i najavljuje da se konstitutivna sednica Skupštine može očekivati od 1. februara.